Dejan Stanović, vozač koridora Srbije, proglašen je krivim za izazivanje teške saobraćajne nesreće na naplatnoj rampi Doljevac. Do sada su više puta odlagane završne reči advokata i tužioca, ali suđenje Dejanu Stanoviću, vozaču bivšeg direktora koridora Srbije Zorana Babića, dobija svoj epilog. Stanović se tereti da je na naplatnoj rampi Doljevac 31. januara 2019. godine izazvao tešku saobraćajnu nesreću, u kojoj je poginula jedna osoba, dok su četiri osobe teško ili lakše povređene. Suđenje koje vodi sudija Miško Radivojević trajalo je godinu i po dana. Za to vreme pred sudom od svedoka se između ostalih našao saobraćajni veštak koji je radio ekspertizu na osnovu dostupnih snimaka, odnosno bez dva minuta snimka nesreće. Svedočili su i radnici naplatne rampe kao i policajci koji su tog jutra bili na mestu nesreće. Dejan Stanović je na jednom od prvih ročišta delimično priznao krivicu i naveo da su do nesreće doveli loši vremenski uslovi. Ovaj predmet su obeležili svedoci sa naplatne rampe čiji je direktor Babić, dva policajca i njihovo nemoguće svedočenje i nedostaci snimaka koji nisu dostavljeni sudu i tužilaštvu, ali kako da vam kažem, i ovo je dosta obzirom u kakvoj zemlji živimo. Vozač koridora osuđen je na 46 meseci zatvora za nesreću u Doljevcu i izrečena mu je mera zabrane upravljanja vozilom 4 godine. Ovo je prvostepena presuda na koju tužilaštvo i odbrana imaju pravo da ulože žalbe.